Istorijski arhiv u Pirotu učestvovao je na konkursu Ministarstva kulture i informisanja za dodelu sredstava za finansiranje ili sufinansiranje projekata iz oblasti digitalizacije, kulturnog nasljeđa i savremenog stvaralaštva u Republici Srbiji u ovoj godini. Arhivu je za realizaciju projekta odobreno pola miliona dinara. Reč je o projektu Mikrofilmovanje i digitalizacija matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih, crkvenih organizacija i verskih ustanova sa teritorije Pirotskog okruga. Projekat je značajan, mi smo za njega dobili sredstva od Ministarstva kulture i informisanja 500.000 dinara. Značajan je u tom smislu što ćemo mi sa realizacijom ovog projekta realizovati do kraja našu prvobitnu ideju, a to je da se celokupna predratna arhivska građa iz našeg arhiva digitalizuje. Savremeno je društvo, savremeno je vreme, sve to što stoji kao podatak po knjigama izuzetno je značajno i kao takvo i mi i sve te knjige i dalje čuvamo, ali kažem za neke buduće generacije radi lakšeg čuvanja, odlaganja i korišćenja vrlo je bitno da imamo i ovakvu građu. Predstavnici Istorijskog arhiva u Pirotu, Narodne biblioteke, Muzeja Ponišavlja učestvovali su nedavno na radionici o digitalizaciji u Ministarstvu kulture i informisanja. Veoma je važno što smo prisustvovali ovoj radionici, to je međunarodna radionica o digitalizaciji kulturnog nasljeđa, neke početne smernice, primjeri kako se to radi u Finskoj i Skandinavskim zemljama. Mogu vam reći da su oni mnogo, mnogo ispred nas u tom smislu. Kod nas se tek u posljednje vreme zagovara kada su u pitanju muzeji i arhivi za digitalizaciju građe. Biblioteka u našoj zemlji je već duže vreme u tome. U Finskoj su oni mnogo ispred nas, već 11 godina se radi na digitalizaciji građe u bibliotekama tamo, a trenutno rade na tome da što bolje u tom smislu opreme arhive i muzeje. Istorijski arhiv Pirot će realizovati projekat Mikrofilmovanje i digitalizacija matičnih knjiga od jula do septembra ove godine.